Sa nama je Adnan Bisić, navijač fudbalskog kluba Željezničar. Adnane, evo, ekipa Željezničara se nalazi u Konjicu. Šta za vas kao stanovnike i navijače fudbalskog kluba Željezničar znači dolazak ekipe u Konjicu? Pa prvo da vam poželim dobrodošli što ste došli u naš grad. Za nas je ovo velika stvar jer ima veliki broj navijača Željezničara u našem gradu. Podržavat ćemo ekipu Željezničara svaki dan ovdje i dolazit ćemo na treninge njihove. Svaki put se trudimo da možemo doći na Grbavicu da odgledamo neki mečeve, ali nekad nismo u mogućnosti jer imaju raznih faktora i udaljenost je tolika kolika jest i nekad ne možemo doći na utakmice, ali trudimo se da svaki put možemo podržati ekipu. Sa nama u društvu je i Nedžad Macić, navijač fudbalskog kluba Željezničar. Nedžade, šta vama kao navijaču znači dolazak ekipe Željezničara u Konjicu? Kao najveći i najtrofejniji klub znači puno za naš grad, pred treninge, igrače i tako. Sa nama u društvu je Ermin Zec. Ermin, je početak je priprema u Konjicu. Kakav je zdravstveni bilten, kakvo je raspoloženje među igračima? Pa ovo je dobra situacija, sigurno smo zadovoljni, imamo dobre uslove ovdje u Konjicu, danas smo vidjeli od hotela i nadam se da je teren dobar i da ćemo ovih 5-6 dana provesti u dobrom ambijentu ovdje u Konjicu i da ćemo napokon i nadam se svi ove pripreme odraditi bez ozljede. Sa nama u društvu Ante Blažević. Ante, evo, početak je priprema, kakva je atmosfera u ekipi? Pa evo, na početku smo pripremu odradili smo par dana kod kuće tamo u Sarajevu, sada smo došli ovdje u Konjic danas. Došli su na neke novi momci, tu imamo 5-6 dana za upoznavanje, svi skupa jedni između drugih. Ekipa za sad, dobra atmosfera u ekipi, tako da nadam se da će se ovako nastaviti. Thank you.
Znači mi nama treba se zato ovo žuda kamera treba mi na 3D i sad Ajde, nema kome. Sad, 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 s
Bravo, Dago! Bravo, Dago! Što si muškaš, ne se dadu, evo. A šta ti ima? Gdje namaži slikali?